Poštovani gledalci, pratite najnovije izdanje informativne emisije danas za petak 30. septembar. Moje ime je Ana Kekirić, na samom početku pregled vesti dana. Vučić sa Saracinom o nastavku dijaloga Beograda i Prištine. U Hrvatskoj se fašizam javno manifestuje, poručuje Selaković. Poverenik pozvao građane da prijave nepravilnosti u popisu. Vlada ograničila cene šećera i pilećeg mesa na višem nivou. U Raščanskom selu Trnavska reka odronila se velika stena koja je pala na porodičnu kuću Radovanovića. Danas održana nova sednica gradskog veća. Takmičarski dani mladih preduzetnika i inovatora. Na Fakultetu za mašinstvo i građevinarstvo dodeljeni zlatni indeksi. U biblioteci najavljeni programi za oktobar. Sutra pretežno oblačno sa mogućom kišom, najviša dnevna temperatura do 25 stepeni. Prijatelju moj, nikad ne možeš da predvidiš sve okolnosti. Za čas se vreme promeni. Dođu neke struje iz stranih voda. Ne kaže se za džabe da se dva puta raduješ. Jednom kada kupiš brod, a drugi put kada ga prodaš. Kao i za kredit. Jednom kad dobiješ kredit, a drugi put kada ga vratiš. Kad će to da bude? I treći put. Kad refinansiraš kredit u banci, Poštanska štedionica. Već 100 godina posluje i u dobrim i u teškim okolnostima. I još uz refinansiranje kredita dobiješ i dodatni keš. Usidri se bolje. Banka Poštanska štedionica. U Matijević diskontima nema da nema. Široka ponuda i akcijska cena. Dimljena pečenica 799. Budimska kobasica 600 grama. Flopek 599. Hot dog hrenovka 265. Industrija mesa Matijević. Svi kroz život ostavljamo tragove. Dok volimo. I podržavamo. Dok radimo. I stvaramo. Istražujemo, dok učimo i rastemo. Ostavljamo tragove kroz koje trajemo. Zato učestvuj u popisu. Ostavi trag. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se sa specijalnim izaslanikom vlade Nemačke za državu Zapadnog Balkana Manuelom Saracinom, sa kojim je razgovarao o nastavku dijaloga Beograda i Prištine i aktuelnoj situaciji u regionu. Vučić je ponovio stav i poziciju Srbije u pogledu svih pitanja na Zapadnom Balkanu, ističući da se naša zemlja zalaže za dodatno unapređenje međusobnog povezivanja i ekonomske saradnje u regionu, saopštila je služba za saradnju s medijima predsednika. Ministar spoljnih poslova Srbije Nikola Selaković oštro je danas reagovao na tekst Hrvatska između tri mini fašizma u Hrvatskom listu Ekspres, koji je na naslovnoj strani objavio fotografiju predsjednika Srbije, premijera Mađarske i pobednice nedavnih izbora u Italiji sa docrtanim brkovima Adolfa Hitlera. Državu koje neonacisti postavljaju table u Jasenovcu, u kojoj je zabranjena ćirilica, u kojoj ulice i trgovi nose imena ustaških ideologa i terorista, koje se hrani ksenofobijom i strahom od suseda, ima najviše razloga da se plaši same sebe i unutrašnjeg ekstremizma, saopštio je Selaković.
Poverenik za informacije od javnog značaja i zaštitu podataka o ličnosti pozvao je sve građane koji nakon dobijenih informacija u vezi sa popisom stanovništva budu smatrali da se obrada podataka o ličnosti vrši suptilno odredbama zakona o zaštiti podataka o ličnosti, o tome obaveste ovu instituciju. Poverenik ukazuje da je sprovođenje popisa stanovništva uređeno zakonom o popisu stanovništva, domaćinstava i stanova 2022. godine, te da je tim zakonom uspostavljen pravni osnov za obradu podataka o ličnosti, a obradu podataka će obavljati Republički zavod za statistiku u svrhu proizvodnje i obavljanja podataka zvanične statistike, navodi se u saopštenju poverenika. Cena belog kristal šećera ograničena je na višem nivou, a korigovana je i cena svežeg pilećeg mesa, saopštila je Vlada Srbije. Vlada je usvojila na današnjoj sednici više izmenjenih uredbi i odluka, čije je važenje oročeno na 31. oktobar tekuće godine. Na sednici je izmenjena i uredba o ograničenju visine cena osnovnih životnih namirnica. U uredbi je naglašeno da korekcija cena neće značajno uticati na životni standard građana i da bi u ovom trenutku veći problem bila nestašica tih proizvoda. Vlada je saopštila da su korigovane cene belog kristal šećera i svežeg pilećeg mesa. U Raščanskom naselju Trnavska reka odronila se velika stena koja je pala na porodičnu kuću Radovanovića. Samo pukim slučajem izbegnuta je tragedija, a pričinjena materijalna šteta je velika. U Karađorđevoj ulici u Raščanskom naselju Trnavska reka desio se veliki odron koji je uništio deo porodične kuće Radovanovića. Na licu mesta kataklizmična slika i tek tu se vidi da je situacija mogla da postane i veoma tragična. Odron se dogodio u gluvo doba noći dok su Radovanovići spavali. Onaj stub je srećan bio, jak. Te nije to ušlo, to bi... Sve. Razumeš? Jer to je... On je rekao da je našo gore da ima voda. Sa samog brda, taj inženjer ovaj iz Sibarska. Razumeš? I da je to voda pokrenula to. Razumeš? To kliziš. To se baš čula? Znaš ti kako je to se ne moglo? Pa to ono, vi ste muškarci, ali ja ti pričam laički. To ti ono, znaš, kad staviš dinamit, pa ono, to je gruno, možda 2:15 noću, mrak. Zbog komplikovane situacije, opština Raška proglasila je vanrednu situaciju, a u pomoć su pritekli i stručnjaci iz Ibarskih rudnika. Pošto se radi o ogromnom, da kažem, problemu i specifičnom problemu sa stenama koji su uništili i deo ploče i deo kuće, mi smo bili prinuđeni da proglasimo, odnosno na predlog štaba zvane situacije, predsednik opštine proglasio vanrednu situaciju na delu teritorije opštine Raška kako bi se svi subjekti koji su inače zaduženi za te vanredne situacije angažovali u sanaciji i pomoći ne samo toj porodici već i svim tim kućama koje se nalaze na tom potezu. Ono što najbitnije u ovom događaju jeste da nema nastradalih, da su prisebnošću oca dete, njegova ćerkica, ta mlađa, je izvučena iz tih ruševina, da kažem, bez povreda nekih teže prirode i bitno je to sve na kraju završilo bez žrtava. Da je ogromna stena zahvatila noseći zid, kuća bi bila u potpunosti urušena. Ovako samo Božja volja spasila je mališane koji su bezbrižno spavali u svojoj sobi i svega se izvukli bez težih posljedica. E, samo da ti kažem, pogledaj, vidi, gor mi dete živelo. I tu su mu bila deca, razumiš? Ovde je bilo starije, ovde je bilo mlađe. I mi smo ti ovde, sin mi je pao odavde dole, razumeš? Ovde smo ti našli detence, sa sve krevecu smo tu našli detence. Pa ti vidi, to su strašne stvari. I moj sin pao ovde, razumeš? Ovako pao. I sada zove svoje dete. Kaže, sine, Tinka, gde si blago tati? Ona se odziva, tu sam tata. Zgrčen ovako. Sanacija terena će potrajati, a opština Raška izaći će u susret porodici Radovanović.
Idemo na sastanak u Ibarske rudnike gde ćemo sa direktorom Ibarskih rudnika da vidimo koje su to opcije i načini na koji bi treba pristupimo rešavanju ovog problema. Što se nas tiče, mi ćemo porodici Radovanović da pružimo maksimalnu pomoć ne samo u finansijskom smislu, nego i po potrebi privremeno smeštaju, ukoliko se po proceni građevinski inženjer utvrdi da je objekat ili deo objekta neupotrebljiv, odnosno nebezbedan za stanovanje, a po našoj prilici će tako i biti. Na ovom pravcu postoji još nekoliko kuće, pa će stručnjaci iz Ibarskih rudnika dati poslednju reč kada su u pitanju dalji radovi na obezbeđenju porodičnih domaćinstava u Trnavskoj reci. Danas je održana nova sednica Gradskog veća. Na dnevnom redu našlo se 9 tačaka, opširnije o raspravi većnika u izveštaju kolegi Aleksandra Deiševića. U radu 96. vanredne sednice Gradskog veća učestvovalo je 9 od 13 većnika. Dnevni red je dopunjen i imao je 10 tačaka koje su u najvećoj meri usvojene jednoglasno. Najzanimljivije su bile tačke 1 i 2. Prva se ticala usvajanja predloga dopune predloženog dnevnog reda 15. sednice Skupštine grada Kraljeva, koji je podnela odbornička grupa Aleksandar Vučić za našu decu sa predlogom izmene kadrovskog plana u gradskoj upravi, gradskom pravobranilaštvu, službi za budžetsku inspekciju grada, lokalnom obdusmanu i službi za internu reviziju organa i službi grada Kraljeva za 2022. godinu. Kako se pomenuti kadrovski plan menja sa izmenama budžeta, onda je jasno da je ovaj predlog došao na usvajanje i naravno prihvaćen je. Odbornička grupa Zdrava Srbija u Skupštini grada dala je predlog odluke o izmenama odluke o naknadama za rad i putnim troškovima odbornika, šefova i zamenika šefova odborničkih grupa, tehničkih sekretara odborničkih grupa u Skupštini grada Kraljeva, članova radnih tela Skupštine, gradonačelnika i gradskog veća. Ovo je bila druga tačka dnevnog reda, izazvala je živu diskusiju jer je predloženo da odbornici u Skupštini umesto 11 primaju 16.000, šefovi odborničkih grupa umesto 18 23.000, a zamenici šefova odborničkih grupa 19 umesto dosadašnjih 14.000 dinara. O ovome će se izjasniti Skupština grada i ako se usvoji neće moći da se primenjuje pre januara 2023. godine. Članovi gradskog veća su glasali 1 za i 8 uzdržanih. Takođe usvojen je i predlog odluke o izmenama i dopunama odluke o postavljanju i održavanju spomenika na teritoriji grada Kraljeva, što je predložila odbornička grupa Aleksandar Vučić za našu decu kao dopunu dnevnog reda predstojeće 15. sednice Skupštine grada. Usvojen je i predlog izmene i dopune pravilnika o dodeli podsticajnih sredstava za razvoj seoskog turizma na teritoriji grada. U pitanju su 4 izmene i posle kraće diskusije uz jedan uzdržan glas ova tačka je usvojena. Na predlog gradskog većnika Milomira Šljivića u dnevni red je uvršćena tačka o dodeli sredstava udruženju koje organizuje Dane grejane rakije u Bukovici. Manifestacija ove godine 15. oktobra, većnici su jednoglasno podržali ovaj predlog, u pitanju je 357.000 dinara. Preostale tačke dnevnog reda su usvojene bez diskusije i jednoglasno i sednica je posle malo manje od sat vremena rada završena. Grad Kraljevo bio je domaćin manifestacije Takmičarski dani mladih preduzetnika i inovatora koji uz podršku Vlade Republike Srbije i predsjednika Aleksandra Vučića organizuje Savez pronalazača Srbije. Timski rad i saradnja, tako se može opisati ovogodišnje takmičenje mladih preduzetnika i inovatora. Pre skoro 4 godine predsjednik Srbije Aleksandar Vučić usvojio je priču o tome kako mladi do 17 godina vide sebe u budućnosti, a to je dualno vaspitanje koje je sada aktuelno po svim osnovama. Mi smo do sada, zahvaljujući ovoj priči, podršci predsjednika po vertikali iz Vlade Srbije premijerke, obišli ovaj 35. jubilarno takmičenje u Kraljevu sa do sada preko 5.500 mladih. Savez pronalazača je najstarija institucija intelektualnog ranga u Srbiji. Ona ima preko 1000 članova, i u Kraljevu svoj ogranak i tako dalje, u 12 organizacijnih jedinica računajući Kosovo i Metohiju. Osnovano je 1919. godine za ljubav i čestitost ovog divnog, slobodoumnog grada. To je osnovao Milan Božić, čuveni veliki kraljevčanin, svetski pronalazač, i Mihajlo Pupin. Mi se time ponosimo što se sad nalazimo u ovakoj priči, u ovakom vremenu. Znači, poenta ove našeg druženja je danas, kako oni sebe vide kad završa ovo školovanje, ne u ime školovanja, koje su to njihove ideje, na koji način će to plasirati
ka budućnosti u kategoriji školstva i šta će se desiti ako on, on ili on iz bilo kojih razloga ne bude mogla, ne bude želela ili nema kapacitet da ide na fakultet. Biće dobar srednjoškolac sa izuzetno dobrim biznis planovima. Bitno je šta mladi danas imaju priliku da ponude Srbiji. U osnovnoj školi 4. Kraljevački bataljon okupili su se učenici iz 29 škola sa 30 ekipa, a predstavljali su se u 4 oblasti – IT sektor, privreda, zdravstvo i poljoprivreda. Jedan od osnovnih ciljeva savremenog obrazovanja, našeg obrazovanja, jeste da učenici svoje stečeno znanje primene u praksi i da spremno odgovore izazovima savremenog društva. Zato je mnogo bitno da učenici usvoje veštine dobrog preduzetništva koje će njima prvenstveno služiti u napredovanju, služiti u napredovanju našeg grada, društva i države u celini. Preduzetništvo je ključna kompetencija učenika i ona treba da se razvija i stvara do kraja obaveznog obrazovanja i da bude osnova za dalje učenje. Preduzetništvo daje mogućnost da učenici svoje ideje pretvore u akciju i da kroz kreativnost, inovativnost, preuzimanje rizika, a isto tako i da budu spremni u planiranju i upravljanju projektima. Budućnost se gradi na temelju zdravih resursa i mladih ljudi koji su kreativni. U našoj ekipi ima 5 đaka i profesorka koja nas predstavlja, mislim naš mentor. Mi smo odabrali temu aplikacija za online poručivanje organske hrane. Koliko vam je bilo zapravo teško da osmislite ovu temu i da je realizujete? Pa bilo je teško zato što smo hteli da smislimo nešto što je unikatno, što nema u Kraljevu i zbog toga smo se odabrali za tu online dostavu organske hrane. Na koji način će ona funkcionisati? Pa imamo aplikaciju, u aplikaciji kao možemo da naručimo, mislim imamo asortiman koji možemo da naručimo, samo kliknemo, dodamo u korpu i naručimo i naš distributor će da vam donese na vašu kućnu adresu. Pa učešće na ovom takmičenju po meni znači dosta, zato što ovo nije samo stvar, kako da kažem, kompeticije, već i dobitka iskustva, zato što ovo se obično ne radi u našim godinama, već u nekim starijim, i ovo će nam dosta doprineti za dalji razvoj i budućnost kao budući preduzetnici. Sad, ispred osnovne škole 4. Kraljevački bataljon, predstavit ćemo naš projekat koji se zove Kraljevski snop. Grad Kraljevo ima dosta potencijala za razvoj turizma, svih grana, kako ruralnog, tako i kulturnog i svih ostalih. Kraljevski snop je market i zbog toga smo osnovali marketičku agenciju Kraljevski snop, čiji je glavni cilj promovisanje turizma grada Kraljeva i kroz turizam poboljšanje ekonomskog stanja kako grada, tako i naše agencije. 35. put za redom okupili su se učenici završnih razreda osnovnih škola i srednjoškolci koji su imali priliku da predstave svoje inovativne ideje o budućnosti preduzetništva. Na Fakultetu za mašinstvo i građevinarstvo u Kraljevu danas su dodeljeni zlatni indeksi nekadašnjim studentima. To je ona generacija koja je ovaj fakultet upisala davne 1972. godine. Lep povod imali su danas nekadašnji studenti Mašinskog fakulteta da se okupe, i to na mestu gde su se davno školovali. Tradicija dodale zlatnih indeksa nekadašnjim studentima nastavila se ove 2022. godine. Ovog septembra zlatne indekse dobili su oni koji su Mašinski fakultet upisali davne 1972. godine. Ovakvi događaji podsjećaju na veliku tradiciju koju ova obrazovna ustanova ima. Danas je taj, da kažem, svečani trenutak jer imamo studente koji su danas, eto, koji dobijaju zlatne indekse, koji su prvi svoj indeks dobili davne 1972. godine, znači pre 50 godina, i da obeležimo taj dan, odnosno tu godinu kada se navršava tih 50 godina, i ovo je već tradicija, treći puta se dešava našem fakultetu, pošto smo mi imali generaciju 1960. godine, zatim je bilo prekida do 1970. i evo sada nastavili smo generaciju 1970. i ova 72. obzirom da 71. nije bilo upisa. Ovo će biti sada normalna tradicija svake godine. Pa zlatni indeks je više ovako zamišljen kao nešto što treba da vas podseća na taj period, ali nema unutra ocene,
razmišljali smo da li da izmislimo one predmete, znate, dobro raspoloženje ocena 10, dobro zdravlje ocena 10 i tako dalje, ali smo eto odustali već više ovako kao neki podsjetnik sa fotografijom danas, pa mogu da uporede sa onim indeksom od pre 50 godina da li su se promijenili za ovo vreme. Neki su bili samo studenti, a neki od dobitnika ovogodišnjeg Zlatnog indeksa su proveli mnogo više godina na Fakultetu za mašinstvo i građevinarstvo kao profesori. Ovo okupljanje, samo priznanje i pažnja da je od njihovog upisa prošlo 50 godina mnogo im znači. Naravno, taj indeks, Zlatni indeks, predstavlja podsjećanje na naš početak. I sad kada vremenski to vratimo na taj početak, to izgleda da je bilo kao juče. A međutim, nije. 50 godina je tu. U tih 50 godina se svašta događalo, i lepih i ružnih trenutaka je bilo. I sam onaj period, početak kada je bio studija, tu je bilo svačega i svačega, to možete da mislite. Među studentima šta sve može da bude? Šta predstavlja taj Zlatan indeks? Mislim, to je lepo podsjećanje. To je i za ovu kuću lep događaj, jer ona to pokazuje koliko tradiciju ovde, koja je stvorena ovde tih godina. Ipak postoji tradicija. Fakultet je u ovome gradu mnogo šta doprineo. Lepo je bilo videti da je u nekim porodicama pohađanje nekog od studijskih programa na Fakultetu za mašinstvo i građevinarstvo postala tradicija. Unuk jednog od dobitnika Zlatnog indeksa nastavio je stopama svog dede i sada je student ovog fakulteta. A već narednog ponedeljka stižu novi brucoši i neki novi mladi ljudi koji su izabrali upravo ovu struku koja postaje ponovo sve zanimljivija i popularnija. U Narodnoj biblioteci Stefan Prvovenčani danas je održana konferencija za novinare na kojoj su najavljeni programi u okviru predstojeće Dečije nedelje povodom Kraljevdana i 14. oktobra, dana sećanja na nedužne žrtve fašizma kao i drugi kulturno-obrazovni sadržaji čija je realizacija planirana u oktobru. U Narodnoj biblioteci Stefan Prvovenčani svakog meseca organizuju izuzetno sadržajan program, a čini se nikad više programa biće realizovano u oktobru. Tako će ova Kraljevačka ustanova kulture obeležiti sve značajne datume, događaje i manifestacije poput Dečije nedelje, Kraljevdana i Dana sećanja na nedužne žrtve fašizma. U sredu 5. oktobra planiran je naučno-kritički skup posvećen ovogodišnjem dobitniku Žičke Hrisovolje Radu Tanasijeviću. O njegovom pesničkom opusu govorit će vrsni poznavaoci i tumači poezije. Predstavljeni radovi biće objavljeni u zborniku edicije o dobitnicima Žičke Hrisovolje kao trajni dokument i svedočanstvo o jednoj značajnoj manifestaciji kao što je Žički duhovni sabor Preobraženje, koja neguje tradiciju duhovnosti i savremeno pesničko stvaralaštvo. Na prigodan način biblioteka će obeležiti i dva značajna datuma u istoriji našeg grada, 7. i 14. oktobar. Povodom Kraljevdana 7. oktobra sa početkom u 18 časova biće održana tradicionalna kraljevdanska beseda na temu identiteta u baštini Nemanjića. Besediće dr. Dejan Ristić, direktor Muzeja žrtava genocida u Beogradu. U znak sećanja na tragične događaje iz oktobra 1941. godine u našem gradu biće predstavljena monografija pod nazivom Kraljevački krug crvenim, koju su priredili Milan Dačović i Slobodan Kljakić. O knjizi će govoriti istoričar Ljubodrag Ristić, a odlomke će kazivati glumac Milomir Nedeljković. Promocija je zakazana za 13. oktobar sa početkom u 13 časova. Istim povodom, negujući kulturu sećanja na nevidno streljane žrtve oktobra 1941. godine, biblioteka u saradnji sa Društvom istoričara Raškog okruga 17. oktobra realizovaće kviz Kraljevo bira znanja u kojem učestvuju učenici osnovnih škola 4. Kraljevački bataljon Jovo Kursula i Vuk Karadžić.
I ove godine pod pokroviteljstvom Ministarstva kulture i informisanja biće organizovan peti po redu Žički sabor bibliotekara i to od 5. do 7. oktobra. Tema je saradnja biblioteka sa drugim subjektima kulture, obrazovanja i nauke, a učestvovaće oko 30 izlagača iz Srbije, Republike Srpske, Makedonije i Crne Gore. Ovom prilikom biće organizovani i posebni programi. U sredu, 5. oktobra, u 19 časova, ovde na trećem spratu u biblioteci, gost će biti akademik Goran Petrović, naš Kraljevčanin. Sa njim će razgovarati kolega Dejan Aleksić, pisac, o dva nova romana Gorana Petrovića, koja su sada pred čitaocima. Zatim, u četvrtak u 9.30 imaćemo program sećanja na našeg nedavno preminulog kolegu Dejana Vukićevića. U tom programu koji smo nazvali Zlatno slovo Dejana Vukićevića govorit će dr. Dragana Milunović iz Narodne biblioteke Srbije, Gordana Gavrić, otac Ljubinko Kostić i naša koleginica Emilija Dimovska. U četvrtak 6. oktobra u 19 sati biće promovisan najnoviji roman Miloje Radovića Leptirova odbrana. U ponedeljak će u biblioteci zvanično biti otvorena Dečija nedelja, a tom prilikom od 13 časova gostovaće jedna od najznačajnijih spisateljica za decu Jasminka Petrović. Jasminka će se u ponedeljak 3. oktobra od 13 časova družiti sa decom iz kraljevačkih osnovnih škola, iz Dragosinjaca, Adrana, Samajla, Ratine i Godačice. U istom danu održat će se i književna radionica u 19 časova. Ovu radionicu vode koleginica Ivana Hrenko i moja malenkost Marija Simović. Značajan program će se održati i utorak u 19 časova, program Igre duha na dečijem terenu na kojem će se predstaviti Rade Tanasijević, ovogodišnji dobitnik Žičkih risovulje. On će predstaviti svoje stvaralaštvo namenjeno najmlađoj publici, dakle stvaralaštvo koje je namenio deci. Razgovor sa njim vodit će Dejan Aleksić. U drugoj polovini Dečije nedelje bibliotekari će posetiti mališane u Kraljevačkom vrtiću Lane u Mataruškoj banji, a družit će se i sa predškolcima u Konarevu i u vrtiću Boletarac gde je planiran javni čas. Na današnjoj konferenciji za novinare najavljeno je i učešće biblioteke na ovogodišnjem Međunarodnom sajmu knjiga u Beogradu od 23. do 30. oktobra, gde će predstaviti svoju izdavačku delatnost, a bit će organizovano i nekoliko književnih programa. Javno komunalno preduzeće Vodovod Kraljevo obaveštava građane da će na osnovu rešenja o odobrenju izvođenja radova na izgradnju ulične fekalne kanalizacione mreže u ulici Dragana Marinkovića u Adranima izvoditi radove na izgradnji dela ulične fekalne kanalizacione mreže do 10.10. U tom periodu moguće je privremena obustava saobraćaja na predmetnoj lokaciji u periodu od 7 do 15 časova. Javno komunalno preduzeće Vodovod obaveštava građane da će 3. oktobra 2022. godine započeti izvođenje radova na rekonstrukciji vodovodne mreže u ulici Heroja Maričića u Kraljevu, od ulice Olge Jovičić do ulice Oktobarskih žrtava, čiji investitor grad Kraljevo i javno preduzeće za uređivanje građevinskog zemljišta Kraljevo. Prilikom izvođenja radova doći će do privremenog prekida vodosnabdevanja i obustave saobraćaja u ovom delu ulice Heroja Maričića. Od 3. do 28. oktobra ove godine trajeće akcija prikupljanja vrtnog i kabastog otpada javnog komunalnog preduzeća Čistoće Kraljevo. Dinamika. U ponedeljak 3. oktobra vrtni i kabasti otpad prikupljaće se u Grdici, ulicama Tike Kolarevića, Vasilije Kočevića, Alempija Jankovića i Ada, naselju desno od ulice Vojvode Stepe od pruge do Titogradske ulice. Utorak 4. oktobar u Jačojaku, ulice Rudnička, Jovana Bojevića i Boška Toškovića. Sreda, 5. oktobar, u ulici Jovana Deroka, naselju Braće Jovanović i naselju Braće Jevremović. Četvrtak, 6. oktobar, na Higijenskom zavodu, u ulicama Grdičkoj, Milomira Brkušanca i Vojvode Stepe. Petak, 7. oktobar, u naselju Može Pijade i Staroj koloniji. U delovima grada gde se usluga iznošenja smeća obavlja putem kontejnera, ovu vrstu otpada potrebno je deponovati pored istih. U slučaju da se usluga obavlja putem kanti od 120 litara i drugih kanti, ovu vrstu otpada deponovati na glavne ulice u naselju koje su navedene u dinamici. Zeleni otpad, odnosno travu, upakovati u džakove, a kabasti zeleni otpad, odnosno granje i slično, uvezati u snopove radi lakšeg utovara i transporta. Građevinski otpad, cigla, šut, zemlja, kamen i slično ne spada u gore navedeni otpad i neće se uzimati
Ovu vrstu otpada građani mogu u sopstvenoj režiji deponovati na gradsku deponiju bez naknade. Iz javno-komunalnog preduzeća Čistoća Kraljevo mole građane da navedeni otpad deponuju po podnevnim časovima prethodnog dana u odnosu na dan predviđen dinamikom. Republički fond PIO odobrio je sredstva za solidarnu pomoć za nabavku osnovnih životnih namirnica i sredstava za higijenu za sve penzionere čija penzija ne prelazi 16.884,94 dinara. Stoga se pozivaju svi penzioneri sa područja grada Kraljeva da najkasnije do 14.10. dostave čeko penziji predsedniku mesnog odbora na području gde živi penzioner. Napominjamo da ovo pravo imaju svi penzioneri bez obzira da li su članovi udruženja ili nisu, a imaju manju penziju od 16.884,94 dinara. Prijavljivanje počinje 29.9. a traje do 14.10. Prelazimo na vesti iz sporta. Početak nove košarkaške sezone i nastavak rukometnog takmičenja obeležiće ovaj sportski vikend. Ovog vikenda počinje nova sezona u Admiral Bet košarkaškoj ligi Srbije. Sloga u Kraljevu dočekuje novog člana elite, ekipu Čačak 94. Kraljevčani se nadaju velikoj pomoći sa tribina jer je svaki meč u sezoni kvalifikacioni kako bi se ponovo igralo regionalno takmičenje. Utakmica Sloga Čačak 94 igra se u subotu od 19:30. Na terenima Super B lige za rukometaša u vikend igraju se utakmice trećeg kola. U grupi Istok-Zapad Kraljevački Metalac gostuje Loznici, a ovaj meč se igra u subotu od 20:00. U drugom kolu prve lige grupa Zapad rukometaši Sloge dočekuju Čačansku Mladost, a ovaj susret je na programu u nedelju od 15:00. Ženski rukometni klub Metalac ovog vikenda dočekuje Imenjaka iz Valjeva, a ovaj meč drugog kola prve ženske rukometne lige grupa Zapad na programu je u nedelju od 17:30. Gostovanje Kraljevačke Sloge u Valjevu, novi nastupi dve kraljevačke kadetske ekipe i zanimljivi okršaj na niže razrednim terenima obeležit će fudbalski vikend u gradu na Ibru. Na terenima Srpske fudbalske lige grupa Zapad ovog vikenda igraju se utakmice osmog kola. Kraljevačka Sloga još uvek bez pobede gostuje u Valjevu ekipi Budućnost Krušika, a meč se igra u subotu od 15:00. Kadetska fudbalska liga Srbije nastavlja se ovog vikenda utakmicama osmog kola. Sloga u Kraljevu dočekuje vršnjake Kruševačkog Napretka, a meč se igra u subotu od 11:00. Kadeti Kikera gostuju u Beogradu na Banjici ekipi Rada, a meč se igra u subotu od 13:00. Utakmicama sedmog kola u vikenda se nastavlja Šumadijsko-Raška fudbalska zona. Sastaju se u subotu Napredak Jošanica, Šumadija 1903, Bane 1931 i Goč Trepča, dok u nedelju igraju Korićani Gruža, Budućnost Mokra Gora, Srbija Polet, OFK RAS Karađorđe. Sve utakmice počinju u 15:00. Ovog vikenda igraju se utakmice šestog kola okružne fudbalske lige. Sastaju se u nedelju od 11:00 pre podne Miločajac Mladost Tvrdila i Proletero Mladinac, dok istog dana od 15:30 igraju Budućnost Koštan Polje, Ribnica Jedinstvo 2017, Radnik Borac Vrneši, Tavnik Rudar i OFK Progorelica Ibar. Na terenima Međuopštinske fudbalske lige Kraljevo vikend igraju se utakmice osmog kola. Sastaju se u subotu Bogutovačka Banja Mataruge, Morava Mrsać Popović i Vrinci i Mlada Krila Mineral 2015, dok u nedelju igraju Omladinac Apolon 2018, Jedinstvo Dragosinci i Jovo Kursula, Magnohrom Jedinstvo Godačica, Lazac Kraljevo Hajduk, Gruža Zvezda. Sve utakmice počinju u 15:30. Gradska fudbalska liga Kraljevo nastaje se ovo vikend utakmicama petog kola. U grupi Ibar sastaju se u nedelju od 11:00 pre podne Studen Vitez Biljanovac, dok istog dana od 15:30 igraju Granit Stara Čaršija, Partizan Budućnost Samajla. U ovom kolu Slobodan je Mladi Radnik 1925 iz Grdice. U grupi Morava u petom kolu sastaju se Mladost 1981 Milakovac 2018, Šumadija Sloga Obrva, Zgodačica Vrnjačka Banja i Mladost 1925 Stubal. U ovom kolu Slobodna je Morava i Sirče. Sve utakmice se igraju u nedelju od 15:30. Nastavlja se u Srbiji promenljivo oblačno i toplo vreme, a sutra u drugom delu dana na severu i jugu zemlje mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljevinom. Vetar slab i umeren, južni i jugozapadni. Najniža temperatura kreteće se od 10 do 17, a najviša dnevna od 24 do čak 30 stepeni u pojedinim predelima. Sutra u Kraljevu pretežno oblačno i dalje toplije. Minimalna temperatura 12, maksimalna dnevna biće 24 Celzijusova stepena. Podsjetimo se još jednom koje su to vesti obeležile današnji dan. Vučić sa Saracinom o nastavku dijaloga Beograda i Prištine.
U Hrvatskoj se fašizam javno manifestuje, poručio Selaković. Poverenik pozvao građane da prijave nepravilnosti u popisu. Vlada ograničila cene šećera i pilećeg mesa na višem nivou. U Raščanskom selu Trnavska reka odronila se velika stena koja je pala na porodičnu kuću Radovanovića. Danas održana nova sednica gradskog veća. Takmičarski dani mladih preduzetnika i inovatora. Na Fakultetu za mašinstvo i građevinarstvo dodeljeni zlatni indeksi. U biblioteci najavljeni programi za oktobar. Sutra pretežno oblačno sa mogućom kišom, najviša dnevna temperatura do 25 stepeni. Pratili ste informativnu emisiju danas. Hvala na pažnji i ostanite i dalje uz naš program.